Tu smo. Nastavljamo naš teološki razgovor. Evo, ja sam htela za Daniele, za tebe pitanje. To su nam tražili još ranije da kažemo nešto o pojačanom antisemitizmu i da li ovo što se desilo na Golgoti i oko Hristovog raspeća i smrti ima veze sa antisemitizmom. Jer ja se sećam na jednoj konferenciji, bila sam i bilo je reči o holokaustu i onda jedan sveštenik, rimokatolički, mi je kazao, kaže, ali oni su razapeli našeg Boga. I sada meni to već 20 godina kako sam čula tu rečenicu od tog sveštenika i pitam se da li to zaista ima veze i evo, mi smo u prethodnoj sesiji malo o tome pričali, šta se desilo na Golgoti i Željko je pročitao stih koji ima neke veze sa tim. Hoćeš, Daniele, ti da nam prvo kažeš, Mogu, ali to je zahteva naših onih koji prate naše teološke razgovore, primetili su da se povećao u svetu antisemitizam zbog ovog rata sada, ali temelj taj koji je već vekovima se taložio unutar hrišćanstva, da li to ima neke teološke osnove ili bi zapravo trebalo da bude sasvim suprotno? po mome shvatanju, jer sam ja živeo van Izraela veći deo mog života. Ja sam u Izraelu od 2019. godine, dakle zadnjih 5 godina. To sam isto smatrao i ranije, a smatram i danas. Ja lično ne smatram da postoji teorija koju mi možemo da kažemo, na engleskom se kaže replacement theology. Replacement theology znači otprilike da je Izrael bio Božji narod do krsta, a pošto je odlučio da ubije Isusa Hrista, od tada je odbačen i onda dolazi crkva koja zamenjuje, dakle, replace, dakle, da kažemo, zamenjuje ulogu i jevrejskog naroda i oni više nisu izabrani narod, nego je crkva izabrani narod. E sada, po mom mišljenju, to nije zdrava teologija. Jer, ako čitamo kako piše u, recimo, Rimljanima poslanici prvoj glavi, nam se kaže, jer se u 16. stihu, ne stidim se evanđelja Hristova, jer je to sila Božja na spasenje. I ponovo naglašavam izraz sila Božja. Kao što kažemo i za smrt Isusa Hrista, to je bila prilika da se sila Božja otkrije. I zato kažem da je pojam žrtve, ja se u potpunosti slažem što je Slobodan rekao da mi imamo utehu, ali da je pojam žrtve najbolji način suprotstavljanja zlu. Jer vrlo je jednostavno odgovoriti na zlo s ponašanjem iste vrste. I na taj način, kada želimo da zlo pobedimo sa zlom, ništa nećemo dobiti. I zato se vraćam ponovo ovde i kažem, jer se ne stidim Evanđelja Hristova, jer je to sila Božja na spasenje. I cilj tog teksta piše da Evanđelje postoji da bi bilo spasenje. Dakle, veliki petak i za mene isto, jer to deo, centralni deo vesti i evanđelja. To je centralni deo. Dakle, nemaš ništa centralnije od toga. Da je Isus Hristos, ako čitate prva Korinćanima poslanica, 15. glava, to nam se kaže suština verovanja. Prvi stih kaže ova, od prvog stiha, kaže, napominjam vam evanđelje koje vam objavih i koje primiste, u kojem i stojite i kojim se spasavate. Dakle, ako nemaš evanđelje takvo, onda ne možeš biti spašen. Jer evo šta vam ja predadoh, to je evanđelje. Prvo, da Hristos umre za grehe naše po pismu. Drugo, da bi ukopan i da usta treći dan po pismu. I sve ostalo dolazi dalje. Dakle, srce
Evanđelja je da imamo oproštenje naših greha i imamo, zahvaljujući sili Božoj, promenu, dakle prelazimo iz smrti u život. To je Isus rekao na ne znam koliko različitih mesta, Jovan 5. glava, onaj koji mene veruje i veruje onoga koji me je poslao, prelazi iz smrti u život. Dakle, to je suština onoga što mi pričamo. I kada se tu kaže, ne stidim se evanđelja Hristova, jer je to sila Božja na spasanje svakome ko veruje, a najprije Jevrejinu i Grku. On bi trebao da kaže, kada bi govorili o replacement theology, ja ne znam kako da kažem kod nas, teologija koja zamenjuje, onda uopšte ne bi trebao da kaže najprije Jevrejinu i Grku. Nego bi trebao jednostavno da kaže za spasenje svakome ko veruje osim Jevreja. Su oni propali, jer su oni koji su ubili Krista, Boga među nama. Ja sam imao prilike da razgovaram sa mojim rabinom, koja kažem, ja sam imao četiri rabina u Strasburgu koji su meni držali nastav. I tako sam puno od njih naučio. I oslobodio sam se da postavljam konkretna pitanja. I ja sam njih postavio, kako vi razumete, recimo, Isaiju 53. glavu? Kako vi razumete Isaiju 9. glavu, kada se kaže tamo, znate već sve, je nam se rodi dete, sin nam se dade i tako dalje i tako dalje. I on meni kaže, Daniel, nemoj da zaboraviš. Holokost je bio od strane vojnika koji su na svom, kako se to kaže, kajšu, nosili značku na kojoj je pisalo Gott mit uns, koje je direktni citat Isaije 9. glave. Razumete? Kada kažemo s nama Bog. Dakle, Hitler i njegovi vojnici, ne želim da objašnjavam i da govorim o nekoj velikoj geostrategiji, ali hoću da kažem da su oni mnogo toga radili iz ideoloških razloga. I između ostalog, najveća muka, dakle 6 miliona Jevreja koje su bili pobijeni, su bili pobijeni od strane onih koji su govorili u ime Božje. Dakle, jedan hrišćanin koji upotrebljava silu da ubije, pa nek ne bude i 6 miliona, nek bude milion ili 500 hiljada ili 2 miliona ljudi, to ne štimuje. Dakle, po mom shvatanju, Bog nije, ne samo po mom shvatanju, nego po biblijskom shvatanju, Bog nije eliminisao iz izraelski narod zato što su oni ubili Isusa Hrista. Tačno je da su Jevreji rekli, kada su vikali raspni ga, raspni, oni su isto vreme i vikali krv ta na naš i na našu decu. To je živa istina. I to je tako. Moramo da kažemo da jevrijski narod nije prošao kroz jednostavnu istoriju. Ali moramo da znamo da svi prvi hrišćani, tokom prvih 3,5 godina su svi bili Jevreji. I da je njima trebalo jako puno vremena da malo po malo se oslobode te činjenice i da počnu da propovedaju evanđelje ostalim narodima. Dakle, po mom shvatanju, Isus je bio Jevrej, 12 apostola su bili Jevreji, 3000 ljudi koji su bili kršteni na dan pedesetnice kada je stvorena crkva su bili Jevreji i da su stvarno Jevreji bili odbačeni, ne bi bila istorija prve crkve pisana tako kako je pisana. I na svim mestima ćete pronaći da je ono što se desilo u doba Isusa Hrista i prilikom stvaranja crkve, da izabrani narod nije bio više ekskluzivno izraelski narod po telu, nego da je proširen okruženje, prošireno okruženje Božjeg naroda. Tako da u Božjem narodu postoje i Jevreji i Grci. I zato kaže onaj čuveni tekst iz Galatima 3. glave,
Jer u Isusu Hristu nema jevrejna niti grka, nema roba ni slobodnog, niti muškoga ni ženskoga, nego smo svi jedno u Isusu Hristu. Dakle, po meni, jevreji nisu odbačeni. I ukoliko, nego im je omogućeno da prihvate Mesiju. Jer nema drugoga imena danog ljudima koji mi možemo biti spašeni. Ja mogu da vam kažem, da garantovano znam više od 100 Jevreja koji su prihvatili Isusa Hrista. I to dobro poznam. Ako onako kažem iz daleka, pa moguće da znam i 1000 njih koji su bili Jevreji i prihvatili Isusa Hrista. Ja ne pripadam toj teologiji koja će da kaže ti si Jevrejin, više ti nemaš pravo na spasenje, ti si odbačen. I nažalost taj koncept koji je godinama bio prenošen kroz istoriju hrišćanske crkve je učinio da antisemitizam još postoji. Evo da vam kažem, ja mnogo toga prihvatam, puno sam čitao o Martinu Luteru. Mogu da kažem da je izuzetan teolog po svim tim pitanjima što se tiče spasenja, što se tiče opravdanja, posvećenja, i tome slično. On je jako, jako dobar, izuzetan. Citiram ga redom. Ali kada ga slušam, kada priča o Jevrejima, ja uopšte ne mogu da prihvatim to što kaže. A pročitajte šta je rekao Toma Akvinski. Ili pogledajte šta su rekli mnogi crkveni očevi iz 5 prvih vekova. Oni su bili jako negativni prema jevrejskom narodu. Ne volim taj princip u kome svi iz jednog naroda su loši, nego se stavi, dakle, ajde sad kažeš, ti si Srbin, dakle, svi Srbi su loši i onda nema više nikakve šanse za njih, jer nose neku etiketu. Ne postoji da su svi Jevreji dobri, ne postoji da su svi Amerikanci dobri, nego kao što kaže Biblija, zaista vidim da Bog ne gleda ko je ko, nego da u svakom narodu ima onih koji su Bogu mili. E, to je za mene najbolji stav. Dakle, u Božjem evanđelju ima mesta i za Jevreje, i za Grke, i za Srbe, i za Amerikance, i za Kanađane, i za sve. A to što postoji antisemitizam, on postoji zato što smo mi ljudi i živimo u sistemu kompeticije. I nažalost, takav način razmišljanja neće da nas dovede da budemo bliži carstvu Božije. Jer carstvo Božije je, što mi možemo da kažemo, ljubav, radost, mir, trpljenje, dobrota, milost, vera, krotost, uzdržanje. To je carstvo Božije. Dakle, postoji antisemitizam, pročitajte sve, pogledajte Augustina. Ako čitate Augustina, vi ćete da se uplašite kad pročitate šta je mislio o Jevrejima. I to je godinama tako bilo. E sada ja nadam se da smo ukapirali da ono što se desilo na Golgoti je bio činjenica da su ljudi u ono vreme, iako nisu imali pravo zvanično da ubiju, pronašli načina da ubiju Isusa Hrista, pošto u ono vreme Sinedrion nije mogao da izrekne smrtnu kaznu, da je morao da traži od okupatora da to potvrdi, oni su i to iskoristili i odveli Isusa kod okupatora i tamo im je Pilat postavio sva moguća i teška pitanja i tamo su oni rekli što su smatrali i objasnili su njihovu ulogu. Tu ulogu mi ne možemo da negiramo, jer je činjenica da su osudili nevinu osobu. Da li samim tim što je jedan prvosveštenik, dakle vođa jevrejskog naroda onog vremena uradio ono što ne valja, da su svi Jevreji osuđeni? Ni u kom slučaju. Jer razumete o čemu govorim. Dakle, ako neki Srbin uradi nešto što ne valja, to da li znači da su svi Srbi loši? Pa ni u kom slučaju. Jer Bog ima u svakom narodu, kako kaže Biblija, one koji su njemu mili. E, i dakle, ja bih rekao, nemamo nikakvog razloga da budemo, kako da kažemo, antisemitski nastrojeni. Da završim samo sa tim,
kada je Jovan apostol gledao u otkrivenju broj onih koji su spašeni, on je rekao ne može nikovo da izbroje. To je jako radosna vest. I kaže, i gleda, narod veliki, koga niko ne može da izbroji. I onda tekst kaže, i svakog naroda, koljena, jezika i plemena. Što dakle znači da ima mesta i za Srbe, i za Francuze, i za Brazilce, i za Jevreje. A ako prihvatiš Isusa Hrista, ti imaš pravo na večni život. Da stanemo. Hvala Daniele. Pa lepo je to sve što si objasnio. Kako ja razumem, jevrijski narod, prema jevrijskom narodu nisu ravnodušni niko. I da postoji judeofiletizam i da hrišćanstvo kao religija koja čita Stari Zavet i na čemu se temelji ne može da mrzi, može samo da bude zahvalna jer se ceo plan spasenja, celi monoteizam se zasniva upravo na Starom i Novom Zavetu koji je eto, ispunjenje i hrišćani to veruju, a kako je apostol Pavle kazao da ona maslina koja da zapravo će biti spasenje opet vraćeno jevrijskom narodu, znači kao neka vrsta sjedinjenja ponovnog i osim tog mesijanik pokreta, ja sam bila u mesijanik grupama i u Los Angelesu i kupila onu Complete Jewish Bible koju su oni preveli i ovako otklonili one antisemitske tekstove koji su u prevodu malo tako izmenili. I znam danas ima i kod nas i u Beogradu je čak bilo mesijanik pokreta i ljudi koji su Jevreji, a prihvatili Hrista i to živi kao jedna vrsta možda pomiritelja ili svedočanstva, šta znam, nekog budućeg vremena, ali vidiš i to kolektivna krivica o kojoj si pričao. Mi smo to doživeli, mi smo svi bili bombardovani od NATO. A ko je od nas bio kriv ako je Milošević kao vođa nešto, mislim, i to je to baš ovako nepravda velika, ali ja koliko sam upoznala Jevreje, oni su potpuno svesni svoje izabranosti koja ni malo nije lak zadatak. Biti izabran Boži narod pod stalnom prismotrom, vodstvom i ispunjavanjem zadatka inteligentnih ljudi. I jako mi je ovo bilo zanimljivo kad sam čula, mislim to čitamo u Bibliji, nije Bog koji od nas traži pokornost, nego dijalog i saradnju. To vidimo od oca vere, Avrama. On Boga pita, Bože, da li je to, da li ti misliš? I mislim, taj dijalog, ta smelost, to je mogao samo narod, samo svestan. I možemo samo reći hvala Bogu za to, tu vest koju imamo i taj smisao koji je, kako si ti kazao, iz sistema smrti u sistem života. To je urađeno već u jevrijskom narodu. Tada kada su svi Jevreji bili podeljeni na one za Boga i protiv Boga. I naš rabin, kako si ti rekao, imao si četiri rabina, mi smo ovde imali jednog rabina koji je dolazio i držao nam predavanje na fakultetu i on tumači antisemitizam i holokaust, ne napad na Jevreje, nego napad na Boga. Dakle, oni doživljavaju se kao kad neko ti sina napadne, da tebi nanese muku. To je upravo tako oni shvataju i to jeste za one verujuće, za one koji su ljuti, što je Bog to dozvolio, oni imaju tu drugačiju svetu neveru iz toga povređenosti. Kako si Bože mogao da nas ostaviš i dozvoliš sve to? Ali to nije kazna, to nije zbog njihovog greha, iako piše ta krv, to nisu rekli svi, ko zna da li su oni to rekli, možda neko kaže to su bili ovi demoni koji su pričali, a ne narod, mislim, zašto da narod sada priča, možda je neko krenuo kao ono masa, kad masa navijača, ali to ko zna šta i kako bilo. Evo, Željko i Vanja, vi čekate, izvali, jer sam ja prozvala malo pre. Pa dobro, da, pitanje je bilo da, da li su Jevreji razapeli Hrista. Pa zanimljivo da mnogi koji to tako kažu, zapravo će se pokazati krivim za Hristovo raspeće, jer kako Bog na to gleda? Zanimljivo je kada se Isus obraćao
velikodostojnicima tadašnjim koji su ustali protiv njega, protiv Božje istine. Mislim, to jesu bili Jevreji, ali ni bolji ni gori od mnogih crkvenih velikodostojnika kroz sve vekove. Šta je on njima rekao? Kaže, teško vama, književnici i fariseji, licemeri, što zidate grobove prorocima i krasite rake pravednika i govorite da smo mi bili u vreme svojih otaca, ne bismo s njima pristali u krv proroka. Drugim rečima, oni govore o prorocima iz prošlosti, da, to su bili sveti ljudi. Drugom prilikom oni će reći da, Mojsija mi znamo, Mojsija mi poštujemo, ali ovoga ne poštujemo, ovoga ne znamo ko je za Krista. Ali zapravo upravo odnos prema prorocima sadašnjice, prema svetim ljudima koje Bog danas šalje, određuje stvarno odnos prema Bogu. Jer niko danas ne može ni Hrista, da kažem, omalovažiti. Niko danas ne može reći da Isaija nije bio prorok, da Mojsije je bio šarlatan. Ali u vreme Mojsija on je i te kako imao problema sa narodom koji ga nije prihvatao kao vođu i koji se bunio protiv njega. I zapravo šta kaže Isus ovim ljudima? Kaže, vi govorite da smo mi bili u vreme svojih otaca, ne bismo s njima pristali u krv proroka. Tim samo svedočite za sebe da ste sinovi oni koji su pobili proroke i tako dalje. I vi dopunite meru otaca svojih i onda kaže ovako: zato, evo, ja ću k vama poslati proroke i premudre i književnike i vi ćete jedne pobiti i raspeti, a jedne biti po sinagogama svojim i goniti od grada do grada. Dakle, šta će opredeliti na kojoj su strani? Dakle, ne njihov odnos prema Mojsiju, prema prorocima iz prošlosti, već njihov odnos prema prorocima koji će im Bog poslati, znači ljudima i premudrim, dakle i obrazovane ljude će poslati, i književnike, i šta, vi ćete jedne pobiti i raspeti, a jedne po zbornicama svojim goniti i grada do grada. I šta će se onda desiti? Da dođe na vas sva krv pravedna što je prolivena na zemlji, od krvi Avelja pravednog do krvi i Zaharije sina Varahijinog, koga ubiste između crkvom i oltarom. Šta, dakle, Isus kaže? Dakle, vi ćete time dokazati da ste krivi i za krv svih mučenika, počevši od Avelja, koga je Kain ubio, pa sve do, kažem, poslednji prorok, verovatno, u starozavetni za kojeg je zapisano da je stradao Zaharija, koji ga su takođe ubili, dakle, predstavnici Božjeg izabranog naroda. Dakle, sva ta krv biće pripisana tom narodu, zato što su oni odnosom prema prorocima kojima je Bog, koje im je Bog slao u to vreme, koji su nosili vest ljubavi i mira i poruku od Boga u to vreme, prema tome kako su se prema njima postavili, oni su dokazali u stvari na kojoj su strani i kako bi se zaista postavili prema prorocima iz prošlosti, za koji kažu da bi se drugačije postavili. Dakle, danas ljudi ne mogu da otpore, mislim, bar hrišćani ne osporavaju Hrista, ali osporavaju recimo Božji zakon, a to je, on je odraz Hristovog karaktera, pa se postavlja pitanje kakvog Hrista oni veruju, kakvog Hrista prihvataju. Dakle, mi svi prema tome kako se postavljamo danas prema poruci koju nam Bog šalje, prema vesnicima koje danas Bog šalje, dokazujemo kako bismo se poneli prema Hristu u to vreme. I zato kažem, mnogi koji kažu Jevreji su raspeli Hrista, ispostavit će se jednog dana da su sami krivi za krv njegovu, zato što se prema prorocima današnjice postavljaju sa prezirom. E, hvala Vanja. Evo, Daniele, javljaš se, izvoli. Evo sada mi je došlo, slušao sam Vanju i slažem se sa tim, kako da kažem, prikazom. To me podsjetilo na nešto drugo. Ako čitate Dela apostolsku 15. glavu, naći ćete opis prvog koncila, prvog sabora, dakle, vasiljenskog sabora, dakle, za čitavu crkvu onog vremena. I tu su došli ljudi kao delegati iz raznih krajeva čitavog rimskog carstva.
I razlog je bio, evo kaže dela 15. glava, neki sišavši iz Judeje učahu braću, ako se ne obrežete po običaju Mojsijevu, ne možete se spasiti. Dakle, to je bilo učenje koje je proglašeno na tom saboru Jeres, ne znam ja kako da kažem. I sad, kada posta raspra, Pavle i Varnava se i odlučiše da idu ka apostolima i starešinama u Jerusalim za ovo pitanje. I onda se su se svi sastali, delegati iz čitavog rimskog carstva. I onda oni diskutuju, pa onda Petar priča o svom doživljaju sa Kornelijem, kako je Duh Sveti sišao na neznabošce i tako dalje. I onda kada su svi umukli, kako kaže 13. stih, kada oni umukoše, odgovori Jakov, koji je bio jedan od glavnih za prvu crkvu u Jerusalimu. Ako čitate recimo u 12. glavi, kaže Petar, kada je bio u zatvoru, kaže javite Jakovu i braći. Dakle, što se očigledno odnosi na Jakova koji je imao, najverovatnije to je bio, prema svim podacima koje imamo, to je bio brat Isusa Hrista, a bio je najveći autoritet u Jerusalimu. I sada on ustaje i kaže, kad oni umukoše, Jakov odgovori, ljudi, braćo, poslušajte meni. I onda on opisuje sve i kaže, zato ja velim da se ne dira u neznabošce koji se obraćaju ka Bogu. E sada vidite da se podsjetimo čitave situacije. Do tog prvog sabora, Vasiljenskog sabora, samo su Jevreji bili hrišćani. I onda je bila diskusija. Da li možemo da primimo hrišćane ukoliko, neznabošce ukoliko prihvate Hrista da budu hrišćani? I na jedvite jade, da kažem u šali, posle mnogo diskusija i posle mnogo raspravljanja, i čak ako se sećate u Galatima poslanici je opisan jedan sukob u mišljenju između Pavla i Petra. I onda je Pavle rekao njemu i kaže, ja sam morao da stanem Petru na suprot. I da mu kažem, ti si Jevrejin, a živiš po principima, dakle, hrišćanstva, a samim tim, prema jevrejskim kriterijima, ti živiš neznabožno. Zašto ti traži, i tako dalje, da ne objašnjavam sve to. Dakle, u čitavom tom konceptu, bilo je pitanje da li ćemo primiti neznabožce da budu hrišćani. Sada u poslednje vreme ljudi hoće da kažu da li možemo da primimo jevreje da budu hrišćani. Ali to ne vredi nešto specijalno jer je to već rešeno. To je rešeno svugde jer se ipak kaže da propovedamo evanđelje svima, a najprije jevrejinu i grku. Dakle, svim narodima postoji mogućnost da dođu i da budu deca Božja kroz Isusa Hrista. Dakle, mesta za antisemitizam to je nema biblijski, jedino što su ljudi naučili da žive u kompeticiji i da kažu da su bolji od ostalih i onda su pronašli nekoga kojim deluje slab i onda drvlje i kamenje na njega. Ali u suštini Biblija o tome ne govori. A, znaš koju sam ja ideju imala kad sam pisala to o holokaustu? Zapravo, ako je Isus Hristos tako stradao na Golgoti, a holokaust je zapravo stradanje Božjeg naroda, da je isto pitanje žrtve koju su podneli. Ne znam, stradanje, znači ovako, biti Božje dete u jednom neprijateljskom svetu koji ne voli Boga i koji radi na svim područjima od obrazovanja do ratova protiv Boga, protiv života, protiv ideje da je Bog stvorio ovaj svet. Znači, to je ovo što je Vanja kazala, napadaju proroke, ubijaju i tako dalje, oni koji sada, evo, iz kojih razloga i motiva. Ali Vanja me isto podsjetila na bogomoljce. Oni su imali misionare, oni su išli po selima, propovedali i maltene sveštenici, crkva, nisu ih prihvatili. I onda vladika Nikolaj piše pisma i moli i
kaže ne bacajte, ne odbacujte ih jer možete odbaciti Hrista. Ono, ne bacajte kamene. I ono kao Hrista razapinju ponovo, zar ne? Znači, u svakom tom čoveku danas koji živi pošteno, voli Boga, propoveda, pa ne znam kojoj crkvi da pripada, našoj, tuđoj, ali na bilo koga, mislim, greh je bacati kamenje, odbacivati, ubijati, do koje mere ti verski ratovi. Evo, mi imamo zakazanu konferenciju jednu u septembru koja će se baviti religijom i konfliktima, znači sukobi. I vidiš, ima sukoba međureligijskim. Pa evo, to već vekovni, koliko već, protiv Božjeg naroda, a ima i sukoba unutar svake verske zajednice, unutar svakog naroda, tih podela, kao što su se Jevreji međusobno podelili za Hrista, protiv Hrista, tako isto do dana današnjeg ljudi se dele po nečemu. I sada kad se već podele, ne moraju da ratuju, mogu da sarađuju i da žive u miru. Da ima nešto što nas spaja. Ovo što ja vidim, to je ta hristocentričnost, jedino što može da spaja, kad su svi za Hrista koji je takav kakav jeste, koji trsku stučenu nije zgazio. I biti hrišćanin znači biti nežan, dobar, pun ljubavi i spreman da se žrtvuješ i da oprostiš. Nije lako, ali ako nije tako, onda kako može se nazove crkva Hristova ako poteže mač? Ako mogu da tome dodam, za svaku istinu postoji isti taj put. Obično se kaže kad stiže nova istina, prvo ljudi ismejavaju tu istinu, pocenjuju, ma nije to ništa. I onda posle ovo kad su videli da tu ima neke logike i da možda predstavlja neke ozbiljne promene, a ljudi ne vole da menjaju, onda počnu pretnje, pretnje silom i na kraju treća etapa je progonstvo. I onda na kraju, da kažemo, posle svih tih varijanti, na kraju ta nova istina postane samo očigledna. Dakle, prihvatljivo je u potpunosti. Ljudi ne prihvataju novo vrlo jednostavno. Da su konzervativni, da su liberalni, ista je stvar. Zato bih ja rekao da čitava poruka, da kažemo, Golgote je poruka onoga koji je umro van grada Jerusalima, jer nije imao pravo da umre u Jerusalimu. Jer ako čitate sve što je napisano, možete zaključiti da je jednostavno činjenica da je on umro van grada Jerusalima, obešen na drvo, jedan od glavnih argumenata koji današnji rabini upotrebljavaju da Isus nije Mesija. Jer proklet kaže, pet knjiga Mojsijevih kažu, proklet da je onaj koji je obešen na drvo. Dakle, samim tim oni ne mogu da kažu da je Mesija onaj koji je po Tori već samom svojom smrću osuđen. Dakle, možete da razumete kako je to bilo. Dakle, Isus nije imao pravo na smrt jednog normalnog čoveka, nego su ga razapeli među zločincima. I to ne trebamo da objašnjavamo. I sada ja, ako hoćete da vas provedem kroz grad Jerusalim, ja mogu da vam pokažem tih 14 stanica koje vode od mesta suđenja do mesta raspeća. I sve to pokazuje koliko je i ljubav Bog pokazao. Evo da kažem ukratko, prva stanica je osuditi Isusa Hrista, broj jedan, osuda. I tu dolazi šibanje. Čim su ga osudili, su ga i šibali. Dakle, druga stanica dolazi sa stavljanjem krune na glavu, ismejavanje, ruganje, tome slično. Onda imate treću stanicu, Isusov prvi pad. Zatim dolazi četvrta stanica kad je Isus sreo svoju majku Mariju. Peta stanica, to je taj Simon iz Kirine koji je uzeo Isusov krst i nosio jer Isus Hristos nije imao više snage da nosi krst. Da napomenem da je taj Simon iz Kirine 99% bio crnac. Dakle, da kažemo onako, ako je iz Kirine bio, dakle on je bio
jer ima i danas, možemo zaključiti, vi imate jevreje koji su bili jevreji pre Isusa Hrista, a su crnci. Naprimjer, Etiopljani. Etiopljani su još i u doba prve apostolske crkve, sećate se da je Filip propovedao evanđelje Etiopljaninu u Škopljeniku koji je išao i sreo je na putu za Gazu. I dakle, taj Simon iz Kirine je bio čovek koji pokazuje da Boži učenici mogu biti sa svih kontinenta, svih boja, svih rasa, svih nacionalnosti i tome slično. Zatim dolazi šesta stanica koju ja nisam potpuno siguran da je mogu prihvatiti, to kažem onako ljubazno, koja kaže da je Veronika jedna žena od onih koji su sledili Isusa, obrisala suze Isusu. To je dakle nebiblijska stanica. Onda imate sedmu stanicu gde je Isus pao po drugi put, osmu stanicu gde su plakale kćeri Jerusalimske nad Isusom. Isus je rekao, nemojte kćeri plakati za mene, plačite za vas i za vašu decu. I onda dolazi deveta stanica na kojoj je Isus pao po treći put. Onda ulazimo u samu crkvu Svetog groba i tu ima pet stanica. U početku imamo stanicu kada Isusa skinu svu njegovu odeću i ostave ga golo. Dakle, koliko mi možemo da razumemo, između svih podataka koje smo imali o načinu raspeća, svi ljudi koji su bili razapeti su bili golo. Dakle, Isusu su skinuli odeću i onda su ga odveli na to malo brdašce koje se zove Golgota i koje u suštini znači kosturnica. To jest u obliku je glave, lobanje, lobanje. Pošto u stenama postoje rupe i koje liče, dakle stena liči na samu lobanju čovekovu glavu. I to je dakle mesto, dakle deseta stanica je skinuti Isusa, 11. stanica je zakačiti ga na krst, 12. stanica je raspeći. 13. stanica je skinuti Isusa, to je još uvek u crkvi Svetog groba, i postaviti ga na stenu gde je njegovo telo pripremljeno za ukop i onda su ga odneli u grob i to je 14. stanica. 14. stanica je sahrana. Vaskrsenje nije deo toga, je vaskrsenje je pobeda, vaskrsenje je život. To je 14. stanica kako je Isus korak po korak išao do smrti, a onda posle toga nama doneo večni život. Dakle, kada govorimo o Velikom petku, mi ne možemo da govorimo o Velikom petku bez subote i bez nedelje vaskrsenja. U suštini sve što je Bog uradio za čoveka je da mu omogući da svi ljudi, svih rasa, svih nacionalnosti imaju pravo na život. I ta pobeda je izvojevana i jako lepo opisana u 1. Korinćanima 15. glavi. Pa ne znam, možda je dobro sada da završim ili zaključim da ono što se desilo na Golgoti je srž hrišćanstva u kome Bog sve čini za čoveka. Čovek nikada ne može sam da ostvari svoje spasenje, jer on nije dovoljno jak, on nema sile Božje. On može danas da uradi nešto dobro, a ko će da pokrije njegovu prošlost? Njemu je potreban dar Božji. I Golgota je mesto blagodati, gde je Bog sve učinio za čovekovo spasenje. I počevši od tog trenutka, mi možemo verom da prihvatimo smrt Isusa Hrista